بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله هو الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الله أكبر. الله أكبر. لا الله هو الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle šanuhu mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, drugova ashabi na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neizmjerna hvala gospodaru svih svjetova koji nas je odabrao da budemo njegovi robovi. I neka mu neizmjerna hvala koji nas je počastio da i ostavio u životu da provedemo mjesec Ramazan trudeći se da steknemo Allahovo tebareke ve taala zadovoljstvo, njegovu milost i oprost. Neka mu je neizmjerna hvala što nam je omogućio danas da se okupimo ovdje u njegovoj kući kako bismo pobrali nagrade koje je on uzvišeni azze wa jalla obećao preko svog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Onako kako nam je došlo u hadisu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, dan u kojem smo se okupili, dan Bajrama, je dan u kojem gospodar nebesa i zemlje dodjeljuje plaće onima koji su proveli mjesec Ramazan u pokornosti uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Kako nam prenosi Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam obavijestio čovječanstvo da na dan Bajrama meleki se spuste na zemlju i dozivaju svojim glasom. I sve ih na zemlji čuje osim ljudi i džina. Sve ih čuje osim ljudi i džina. I onda se meleki obraćaju riječima: o ummete Muhammeda, požurite u okrilje milosti gospodara vašeg koji obilno nagrađuje i oprašta. Koji obilno nagrađuje i koji oprašta. A onda kada se ljudi okupe u mesdžidima, kada se ljudi okupe u džamijama, da bi klanjali Bajram namaz, da bi poslušali hutbu, onda gospodar nebesa i zemlje poziva meleke i pita ih: šta je nagrada ili šta li slijedi čovjeku koji je dobro odradio posao? Šta njemu sljeduje? I onda meleki kažu: njemu pripada plaća za ono što je, za ono što je učinio. I onda gospodar nebesa i zemlje kaže: budite mi svjedoci. Znači, gospodar uzima meleke za svjedoke. Budite mi svjedoci da je nagrada za njihov namaz, post i ostala djela koja su učinili u mjesecu Ramazanu moje zadovoljstvo i oprost. Moje zadovoljstvo i oprost.
I onda gospodar poziva ljude koji su u mesdžidima. Ljudi koji su mu se danas odazvali nakon što su vodili bitku, onako kao što je vodio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in u mjesecu Ramazanu. Gdje gospodar doziva svoje robovi i kaže: "O robovi moji, tražite od mene. Jer danas sve što budete tražili od ahiretskih nagrada i blagodati, dobit ćete i. Neće vam biti uskraćene. A sve ono što budete tražili od dunjalučkih blagodati, bit ću blag prema tome i udjeljeno će vam biti." I onda gospodar nebesa kaže: "Tako mi moje veličine i uzvišenosti, neću vas obrukati i neću vas osramotiti, nego ću vam prekriti vaše grijehe. Jer vi ste zadovoljni sa mnom i ja sam zadovoljan vama, pa idite svojim kućama u potpunosti oprošteni od grijeha." Allahu akbar. Vidimo iz ovog hadisa kojeg nam prenosi Abdullah ibn Abbas, a bilježe ga Ibn Hibban i Al-Bayhaqi, vidimo da gospodar nas je podučio preko poslanika sallallahu alaihi wa sallam da oni koji su radnici na Allahom tebarke o ta'ala putu, oni koji obožavaju istinski uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, koliko god bilo teško, koliko god se tražilo od nas da dadnemo i do maksimuma, i ono malo što je ostalo u nama od snage, gospodar itekako obilo to nagrađuje. Ima li veće radosti nego da danas ove Allahove tebareke ve taala robove koji su okupljeni u njegovoj kući i u drugim njegovim kućama na zemlji, da nas on pozove, da nam ukaže na njegovo zadovoljstvo i da nam danas kaže: "Idite svojim kućama u potpunosti oprošteni od grijeha." Zbog čega? Samo zato što smo postili, samo zato što ga obožavamo onako kako on uzvišeni Azza wa Jalla traži, izražavajući mu zahvalnost seđdom, i ne samo u mjesecu Ramazanu, nego permanentno od onog momenta kada smo se prihvatili šehadeta. I oni koji slijede taj imperativ sve do njihove smrti, kako je došlo u riječima gospodara koji nas podučava kako da ga obožavamo: "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Obožavaj svoga gospodara sve dotle dok ti ne dođe smrt. I ovaj današnji dan, i ovaj Bajram, i ono što je prošlo iza nas je dokaz da sve što je na zemlji prolazno je. Kullu man 'alayha fan. A da samo ostaje njegovo plemenito lice, on uzvišeni azza wa jalla, وَيَبْقَا وَجْهُ رَبِّكَ ذُلْ جَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. I ovo je dokaz za čovjeka, koliko god da je život težak, koliko god da se čovjeku čini da ono što radi, ono što ulaže na njegovom putu, je mnogo teško za njega i za njegovu dušu, ali osabura i svjestan je da će to jednog dana dokinuti smrt, i tekako se isplati. Nema velikih nagrada, nema velikih počasti, nema lijepe završnice osim uz obožavanje uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. I upravo iz ovog hadisa možemo sve pokupiti pouke i poruke da oni koji istinski obožavaju Allaha, oni koji ulažu trud za vrijeme mjeseca Ramazana i posta ili općenito u njihovim životima, gospodar će ih na dan njihove smrti ili povratka pozvati i dati do znanja putem meleka da je on uzvišeni Azze o Đelle zadovoljan njima, da im oprašta i da nema potrebe da se žaloste, da strahuju. Već, وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُعَدُونَ. Danas se radujte džennetu koji vam je obećan. I to je najveći uspjeh za vjernika. Da bude obradovan od gospodara svih svjetova za trud kojeg je činio na zemlji. Da zbog onoga zbog čega se je odricao na zemlji. Jer vjernik se odriče mnogo čega da bi zadovolio gospodara nebesa i zemlje. Ali gospodar ne ostaje dužan. Isto kao što ni danas neće ostati dužan svojim robovima koji bez obzira na uslove mjeseca Ramazana i posta, koliko god da je bilo teško vjernicima, danas svakog postača poziva da mu je oprostio i da je zadovoljan njim.
Zato što je postač zadovoljan njim uzvišenim. I zaista je to veliki, veliki beričet. I ono što nam treba biti poruka današnje hutbe jeste i da odlazimo i živimo sa tim. Nema uspjeha bez velikih odricanja. Nema uspjeha bez velikih odricanja. Ako želimo uspjeh na dunjaluku i ahiretu, moramo se odreći mnogih navika koje nas vode u propast. Ako ih se budemo odrekli i prihvatili se ono što je bila navika poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba ridvanullahi ta'ala mejma'in, uspjećemo i na dunjaluku i na ahiretu. I ono što želim danas spomenuti jeste jedno briljantno ime u historiji muslimana, koje je ime koje govori kako se odriče uprko svim blagodatima koje čovjek uživa na zemlji, izobilje i bogatstva kojeg ima. I upravo sam njega izabrao zbog toga što mu puno ličimo kada je u pitanju izobilje. A čovjek koji nam je pokazao kako se odriče onih navika koje čovjeka mogu povesti u propast, u zabludu, Allah mu je dao i tekako veliku i ogromnu počast. Zapravo, radi se o čovjeku, ashabu, po imenu Musa'ad ibn Umeir, radijallahu an. Mladić ili čovjek koji je bio iz jako bogate familije. Jako bogate familije. Što se tiče dunjaluka, ništa mu nije falilo. Apsolutno ništa. Čak dolazila je do Umeku iz Jemena odjeća za njega. Imao je svoje krojače. Rijetki su danas koji imaju svoje krojače. Rijetki su danas gdje im štofovi dolaze iz različitih zemalja da bi to samo bio njihov brend ili njihova marka. Rijetki su takvi, bez obzira na bogatstvo. A Musab ibn Umeir je imao to. Majka ga je gledala što se tiče dunjaluka do maksimuma. Međutim, kada se je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojavio sa istinom, ovo je velika poruka za one koji žive u izobilju i koji su zaboravili na gospodara nebesa i zemlje. Kada se je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio sa poslanicom i kada je ljude počeo dozivati uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje i kada su se tajno okupljali u kući Erkamovoj, tada Musab ibn Umeir nije bio samo zaslijepljen bogatstvom, već je želio promjenu u svome životu, jer je čuo da onaj koji donosi poslanicu donosi i blagostanje ljudskim prsima, donosi prostranstvo ljudskim prsima i užitak u pravom smislu te riječi. I onda je otišao u kuću Erkam ibn Ebi Erkama, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je vidio tog mladića Musab ibn Umeira, dočekao ga je sa punim poštovanjem. Sa punim poštovanjem. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve selleme na tom sjelu govorio o džennetu i džehennemu. Jedno sjelo, jedno druženje sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, sa jednim od najbogatijih ljudi na zemlji, mislim na Musab ibn Umeira, te riječi su ostavile i tekako veliki trag na srce Musab ibn Umeira, da bi promijenio svoj život i da na tom istom sjelu prihvati Allaha za gospodara i Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame za Rasula. Samo jedno jedino predavanje. Jedno jedino predavanje. U tom momentu je značilo onaj koji se prihvatio Allahove vjere, da kada se bude vratio svome plemenu i svojoj porodici, da sav onaj prestiž kojeg ima, svo ono bogatstvo koje ima kod sebe, i tekako će biti uskraćeno. I tako se je desilo sa Musab ibn Umeirom. I desile su se mnoge torture nakon prihvatanja Allahove tebareke ve taala vjere. Do tog momenta da ga je bila njegova majka, njegovi rođaci, da od torture je tražio izlaz kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme poslao u Abisiniju. Postao je od moćnog u smislu bogatstva na zemlji jedan od najsiromašnijih ljudi. Jedan od najsiromašnijih ljudi. Pa kada se je vratilo blagostanje u Meku, i kada su ljudi bili sigurniji, onda se i Musab ibn Umeir vratio. I to sa pocijepanom odjećom. Gdje su mu rođaci govorili, kaže, zar te nije sramota, zar te nije stid da brukaš svoju porodicu. Priđi, odrekni se Allaha i poslanika, dobit ćeš kompletno bogatstvo koje si imao. U protivnom nemaš ništa, bijedan si u percepciji njihovim. Međutim, ostaje na sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i do obožava uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. Nije ga dunjaluk primamio i u momentu kada ga izgubio, kada su mu uskratili roditelji. Odrekao se bogatstva i izobila ovo dunjalučkog da bi zadovolio Allaha i poslanika. Međutim, koje je dobio dvije počasti? Ovo je velika poruka za nas.
Zamislite kada poslanik sallallahu alejhi ve selleme razmišlja o hidžri i premještanju iz jednog na drugo mjesto, iz Mekke u Medinu. Koga je odabrao da bude Allahov tebareke ve taala ambasador? Koji ambasador Allahove tebareke ve taala vjere u datom momentu da bi pripremio teren u Medini? Musab ibn Umair. Jer li ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme uzeo samo zbog lijepih očiju ili bogatstva kojeg je imao, ili u pitanju nešto drugo? Ne. Žrtvu koju je uložio. Privrženost Allahu i poslaniku. A Allah obilato nagrađuje i vidi čovjekov trud. I upravo zbog tog truda kojeg je učinio, Allah ga je počastio da bude njegov ambasador i ambasador poslanika sallallahu alaihi wasallam u Medini. I to je zaista velika počast. I drugu počast koju mu je gospodar nebesa i zemlje dao jeste da ima lijepu završnicu. Iako mnogi će doživjeti tu završnicu, oni koji slušaju, oni koji prate, pa reće nije to neka završnica. Međutim, oni koji istinski obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala i tekako će razumjeti da je to velika i plemenita i draga završnica gospodaru nebesa i zemlje. Kada su muslimani izašli na Uhud i kada su se borili na Allahom tebareke wa ta'ala putu i kada je bio ugrožen Allahov poslanik alejhi salatu wasalam, kada je bio ugrožen od strane nevjernika i kada se pronijela vijest da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme poginuo i kada su muslimani izgubili moral, kada su čuli da je poslanik alejhi salatu ve selam, a bila je lažna vijest, da je preselio, šta je uradio Musab ibn Umair? Tog momenta je uzeo bajrak i visoko ga podigao da bi skrenuo pažnju i dao nevjernicima do znanja. Ako je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme ubijen, nije nestalo Allahove tebareke ve taala vjere. A šta je to značilo u datom momentu? Onaj koji preuzme bajrak, onaj koji nosi bajrak, na sebe privlači mušrike, nevjernike i u tom momentu može izgubiti život. Pa su mu nevjernici odsekli desnu šaku, pa je on preuzeo svojom lijevom rukom bajrak, pozivajući se i učeći tekbire na uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, sve dotle dok ga mušrici nisu, odnosno nevjernici nisu ubili. I zbog njegove požrtvovanosti tog dana je Musab ibn Umair doživio najčasniju, najljepšu i najbolju smrt, to jeste šehadet na Allahovom tebareke ve taala putu. Pa je na nama da radimo, da se trudimo, da obožavamo Allaha onako kako on uzvišeni azze wa jelle traži od nas, da ulažemo truda što je moguće više, kako bismo doživjeli počast od gospodara nebesa i zemlje, kako bi nas odabrao i učinio od njegovih odabranika na zemlji i kako bi nam na posljedku našeg života dao lijepu završnicu da preselimo nikako drugačije osim kao šehidi. Njega uzvišenog molim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da ovaj mjesec Ramazan koji je iza nas bude presudan za nas, za naše porodice, općenito za vjernike i vjernice, da bude presudan za džennet i dženetske ljepote. Njega uzvišenog molim da sve ibadete koje smo učinili, da ih primi od nas. Njega uzvišenog molim da danas spusti njegovo zadovoljstvo na nas i da se nakon današnjeg zadovoljstva nikada ne rasrdi na nas. Njega uzvišenog molim da nam u potpunosti oprosti grijehe prije nego li se vratimo svojim porodicama i njega uzvišenog molim da onog momenta kada bude najzadovoljniji sa nama i kada nas u potpunosti očisti od grijeha, da nas uzme sebi, da nas proživi u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhim ecmaîn, u društvu šehida, dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste, neka je hvala Allahu wa kulu qavli hada, estagfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana, enilhamdulillahi rabbil alamin.